S obzirom da javno komunalno preduzeće vodovod i kanalizacija Subotica po pružanju usluga, kvaliteta usluga svakako spada u vrh javno komunalnih preduzeća u našoj državi, ja eto, imam priliku da se ponosom istaknem sve zaposlene u preduzeću. Njih je 231, oko 20% je visoko stručno obrazovanog kadra i oni zaista su ključ funkcionisanja tog sistema. Sistem vodosnabdevanja u Subotici tokom 2011. godine beleži značajna proširenja kako na planu izgradnje novog kolektorskog, kanalizacionog i sistema vodosnabdevanja, tako i na planu praćenja novih tehnologija u preradi sirove i otpadnih voda, a u skladu sa održivim razvojem. Također, tokom ove godine realizovan je i kapitalni projekat izgradnje prečistača otpadnih voda. Tehnologija zaista u potpunosti zadovoljavajuća, svi parametri izlazne vode su u okviru kriterijuma koje propisuje direktiva Evropske unije o kvalitetu prečišćene vode. Sa izvođačem radova je dogovoreno angažovanje stručne nezavisne agencije koja će izvršiti naknadna ispitivanja i obezbediti nedostajući dokaz o kvalitetu. Tokom 2011. godine izgrađeno je 10 km vodovodne mreže u vrednosti 99,5 miliona dinara i 4 km kanalizacione mreže u vrednosti od 12,5 miliona dinara. Završena je izgradnja magistralnog vodovoda poveza Subotica-Palić. Sredstvima Fonda za kapitalna ulaganja Vojvodine i donacijom vlade Slovačke izgrađeno je 3 km magistralne mreže. Vrednost ukupne investicije je nešto više od 431.000 evra. Također, sredstvima Fonda za kapitalno ulaganje od ukupno 55,5 miliona dinara izgrađen je zapadni magistralni vodovod koji obezbeđuje kvalitetnu pijaću vodu za 4 mesne zajednice, a omogućava uslove izgradnje magistralnog vodovoda Subotica-Ljutovo-Tavankut. Izgrađeno je 4 km magistralnog voda i postavljeno 3 km sekundarnih vodova. Na osnovu pripremljene projektno-tehničke dokumentacije u saradnji sa gradom, intenzivno se traga za najpovoljnijim uslovima nastavka izgradnje kolektora 7 i izgradnje kolektora 2, kao i izgradnje vodozahvata 2. Sredstvima grada i javno-komunalnog preduzeća vodovod i kanalizacija u mesnim zajednicama Željezničko naselje, Peščara i Kertvaroš izgrađeno je ukupno blizu 2 km kanalizacione i 130 metara vodovodne mreže. Strategija razvoja vodosnabdevanja, odvođenja i prečišćavanja otpadnih voda do 2026. godine predviđa rešavanje kanalisanja i prečišćavanja voda u prigradskim naseljima, gde su među prioritetima Bajmok, Mišićevo, Čantavir, Višnjevac, Dušanovo, Novi i Stari Žednik. Imali smo i nekoliko značajnih projekata održivog razvoja. Jedan deo tih projekata se odnosi na proizvodnju pitke vode, jedan deo se odnosi na preradu mulja uređaj za prečišćavanje otpadnih voda. Najznačajniji projekat je bio pilot projekat za preradu sirove vode po ADAR tehnologiji, koji je započet u novembru 2010. godine i trajao tokom cele ove godine. On je pre neki dan demontiran i prenet kod kolega u Zrenjanin, pošto, kao što znate, i oni imaju veliki problem sa arsenom u svojoj sirovoj vodi. I ja ono što mogu da kažem da zaista je ova tehnologija, osim što je potpuno biološka, znači ne koristi apsolutno nikakve hemikalije tokom prerade vode, pokazala zaista sjajne rezultate i mi sasvim ozbiljno razmatramo neke nove mogućnosti. U razgovorima smo sa njima da uvezemo jedan veći novi pilot projekat koji bi instalirali u jednom od prigradskih naselja i raspoloženje je takvo da bi taj veći pilot projekat, ukoliko i on pokaže ove zadovoljavajuće rezultate, mogao da ostane kao trajno postrojenje za preradu sirove vode u tom naselju. Mi za sada pregovaramo oko toga sa našim prijateljima u najvećem holandskom vodovodu u Tensu, ali i sa
predstavnicima UNESCO IT instituta koji su zapravo i vlasnici ove tehnologije i koji su nam bili jedni i drugi partneri na ovom istraživačkom projektu. Tu bih pomenula još i Tehnički univerzitet u Holandiji, tu Delft, vodeću konsultantsku kuću takođe iz Holandije, Royal Haskoning, Subotički zavod za vodoprivredu i naravno u tome učestvovalo i naše javno komunalno preduzeće. Imali smo pilot projekat za kompostiranje mulja koji je startovao 10. marta, završen je negde krajem jula 2011. godine. Partner u ovom projektu je bila mađarska firma AgroGeo iz Kecskemeta. Cilj ovog pilot projekta je bio da se analizom rezultata prilikom kompostiranja mulja kao biološkog produkta ispituju mogućnosti koje ova tehnologija nudi za njegovu dalju upotrebu u poljoprivredne svrhe. Rezultati su takođe u potpunosti prema kriterijuma kvaliteta komposta mulja koje je propisala Evropska unija i ovakav projekat zahteva dalje malo složenije aktivnosti i o tome ćemo takođe razgovarati u narednoj godini. Paralelno sa ovim, negde u skoro isto vreme smo imali pilot projekat pretvaranja digestovanog mulja u humus sa glistama. Ovo je rađeno u saradnji sa mešovitom mađarsko-subotičkom firmom Đarno Bašić, gde smo takođe, s obzirom na zadovoljavajuće rezultate, dogovorili da sledeće godine nastavimo ovu saradnju, a trenutno se radi takođe i na laboratorijskim ispitivanjima koji treba da pokažu ispravnost ove tehnologije. Tu su tokom godine postale i druge neke aktivnosti, kao što se sećate, poklonili smo 50 sadnica svim našim školama u Subotici. Takođe je u toku i on će se nastaviti i naredne godine projekat ozelenjavanja vodozahvata 1. Takođe smo imali zapažen nastup, mislim, na našem 5. međunarodnom regionalnom sajmu privrede u Subotici 2011. U saradnji sa Subotičkim ekonomskim fakultetom realizovali smo seminar Management i poslovni procesi, što nam je takođe važno za narednu godinu gde planiramo uvođenje procesa rada u preduzeću, definisanje procesa rada u preduzeću. Kao priprema za ovu aktivnost, tokom jeseni ove godine započeli smo sa uvođenjem međunarodnog ISO standarda upravljanja kvalitetom usluga. Reč je o ISO 9001 iz 2008. koji podrazumeva menadžment kvalitetom usluga i reč je o ISO 17020-2002, što se odnosi na akreditaciju naše laboratorije za baždarenje vodomera, što će omogućiti da pružamo i eksterne usluge drugim vodovodima koji to budu želeli. Radimo u saradnji sa agencijom Infostud, realizovali smo jedno opsežno istraživanje i zadovoljstva zaposlenih i zadovoljstva naših potrošača, ali još uvijek nemamo te rezultate, o tome ćemo negde u maju 2012. godine. Naši planovi za 2012. godinu su zaista veliki. Negde u leto ove godine smo započeli veoma ozbiljne i važne, rekla bih, razgovore ne samo za naše preduzeće, nego za ceo grad. Ti razgovori su započeti sa IBRD bankom, predstavnicima IBRD banke, a njima smo prezentovali sve one naše potrebe za izgradnjom svih onih naših strateških objekata. Znači, reč je o izgradnji kolektora 2, kolektora 7, proširenje sekundarne mreže nakon toga, zatim izgradnja potisnog kanalizacionog voda Subotica Palić, takođe proširenje sekundarne mreže onda u naselju Palić, oko Balinskog kompleksa naročito, zatim izgradnja centralnog vodozahvatnog kompleksa vodozahvat 2, zapravo neke nove fabrike. Tu smo takođe sada
blizu kraja izrade projektne dokumentacije i izbora tehnologije. Zatim povez istočnog i zapadnog kraka koji sam takođe spominjala negde tokom svog izlaganja. Zatim reč je o izgradnji prečistača otpadnih voda u naselju Bajmok. I onda neki manji projekti koji će nam rešiti neke probleme kao što je rešenje lokacije za deponovanje mulja u procesu prečišćavanja otpadnih voda, zatim izgradnja objekta za obradu mulja u postupku kondicioniranja sirove vode na vodozahvatu 1. Reč je o nekim projektima koji treba da nam omoguće uštedu električne energije na postrojenju za prečišćavanje otpadnih voda i da nam omoguće veću proizvodnju sobstvene električne energije. Ona je sada negde na nivou maksimum od oko 40% u odnosu na potrebe samog postrojenja. Takođe planiramo formiranje jednog novog savremenijeg operativnog centra za upravljanje, kontrolu i nadzor u delu vodosnabdevanja i kao što sam spomenula, reč je o planiranju da se kao trajno ostavi to novo veće pilot postrojenje za preradu sirove vode u jednom od prigradskih naselja. U svim razgovorima sa IBRD bankom koje smo imali, imali smo zaista potpunu saradnju sa gradom Subotica, koji razume sve ove, da kažemo, nasušne potrebe grada za svim ovim objektima. Ali ono što bih takođe htjela da istaknem, a to je utisak koji smo ostavili kod predstavnika IBRD banke, ali i kod drugih partnera i iz Evropske unije i iz drugih nekih organizacija koje predstavljaju, koji su predstavnici vlada razvijenih zapadnih zemalja.